U našem gradu danas oblačno vreme praćeno kratkotrajnim padavinama. Jutro je osvanulo uz temperaturu od 4 stepena, tokom dana za 2 više, 6 stepeni. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1014 milibara, dok je vetar danas slabijeg intenziteta zapadnog pravca i duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vreme slično današnjem za područje našeg grada meteorolozi su najavili i sutra. Jutarnja temperatura iznosiće 3 stepena, tokom dana maksimalna dnevna bit će 6. Jugozapadni vetar duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i sutra povišen, 1021 milibar. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da se vinova loza nalazi u periodu mirovanja, kao i da su vremenski uslovi povoljni za radove u vinogradu. Iako s polja gledano izgleda da se u biljkama ništa ne dešava, nema porasta, ali u svim organima na nivou ćelije dešavaju se biohemijski procesi koji za krajnji cilj imaju povećanje otpornosti same biljke, odnosno organa vinove loze prema niskim zimskim temperaturama u toku zime. Tu pre svega mislim na preobražaj skroba u proste šećere i na taj način povećanja otpornosti samih ćelija prema izmrzavanju. U narednih 5 dana oblačno vreme. Kišu možemo očekivati još sutra. Jutarnje temperature u narednom periodu dostizaće minus 6 stepeni, te iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda preporučuju adekvatno odevanje u jutarnjim časovima, u skladu sa temperaturama vazduha. Dani sa najnižom temperaturom biće nedelja, ponedeljak i utorak sa po 2 stepena, dok će petak sa 6 biti najtopliji dan. Pogoršanje biometeorološke situacije uslovljava pojačanje tegoba kod većine hronično obolelih, a naročito kod osoba sa cerebrovaskularnim, psihičkim i respiratornim oboljenjima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi, promenjivo raspoloženje i glavobolja.